Bio je ovo tipičan meč između tima iz gornjeg dela i tima iz donjeg dela tabele. Vojvodina je u 29. kolu Admiral Bet Košarkaške lige Srbije u Staroj Pazovi, reklo bi se rutinirano, savladala domaći Dunav sa 90-79. Mi smo od početka kontrolisali ritam, tako da nismo dali ekipi Dunava da igra njihovu igru, znači sa dosta tranzicije i dosta šuteva za 3 poena. Već po sreći četvrtine sve djelovalo kao da će oni da odnesu lagu pobjedu, to se na kraju i desilo. Čestito bi im na dobre partiji, a mi ništa, imamo još 2 utakmice do kraja prvenstva i želeo bi da ih odigramo na najbolji mogući način, bez obzira šta će se desiti. Novosađani su poveli 10 razlike u prvoj četvrtini i Alasi, ma kako se trudili, nisu uspeli tokom utakmice to da dostignu. Iako su imali veliku podršku sa tribina, Krsmanović im je bio povređen, a i igrače Vojvodine je služio šut pored dobre odbrane. Kada god je bilo teško, oni su ubacili neke otvorene šuteve, neke koševe uz faul. 15 izgubljenih lopti moje ekipe je od toga, od tih 15, barem 10 ekstremno glupih lopta nas je pogađala u nogu na čistim situacijama, ispadala nam iz ruku. Prosto tako ne može se pobedi jedna ovakva ekipa kao što je Vojvodina. Jedna dobra utakmica za nas, mislim da smo imali kontrolu ritma, meča tokom cele utakmice od samog starta. U poslednje 2 ligaška meča Dunav gostuje u Užicu i u Staroj Pazovi dočekuje Dinamik. Vojvodina će dočekati OKK Beograd, a potom gostuje Mladosti Max Bet u Zemunu.